5 pesnika, 3 prevodioca, 2 naroda i 1 poezija. Naziv je književne večere u Staropazovačkoj biblioteci kada su predstavljeni stihovi Radomira Andrića, Jeremije Lazarevića, Dragana Jovanovića Danilova, Ivana Negrišorca i Zorana Đerića na slovački jezik, a koji su uradili Zdenka Valent Belić, Miroslav Demak i Martin Prebuđila. Književni odnosi srpskog i slovačkog naroda imaju dugogodišnju tradiciju, a saradnja Udruženja književnika Srbije i Društva slovačkih pisaca, koja se unapredila poslednjih godina, za rezultat ima ovakve susrete. Slovačko-srpskim i srpsko-slovačkim književnim ili kulturnim odnosima veliki plus predstavlja i činjenica što u Vojvodini, u Srbiji, živi veliki broj Slovaka, među njima postoje zaista izuzetna imena u svetu književnosti. Kao kruna saradnje ova dva udruženja književnika jeste projekat o poeziji posvećenoj Dunavu. Mi smo se zainteresovali za tu poeziju koja je posvećena Dunavu. Taj projekat smo nazvali po pesmi našeg velikog pesnika Vaska Pope, Veliki gospodin Dunav. Tu su pesme i slovačkih, i nemačkih, i austrijskih pesnika i tako dalje. Uskoro će u Bratislavi biti objavljen prevod srpskih klasika koji su pisali o velikoj evropskoj reci. U maju je najavljen susret savremenika iz regiona u Inđiji, a u okviru projekta očekuju se i prevodi narodne poezije, ali i svih savremenika koje spaja Dunav.